Zimska služba u Rumi spremna je za prvi sneg, potvrđuju iz javnog preduzeća Komunalac u tom gradu. Na danas održanoj sednici opštinskog veća usvojen je predlog zaključka o davanju saglasnosti na program čišćenja i uklanjanja snega i leda sa ulica, puteva, trgova i drugih površina javne namene za zimski period 2019-2020. godine. Direktor tog preduzeća Dragan Panić naveo je da u skladištu imaju oko 100 tona soli, što su dovoljne zalihe za početak sezone, ali i da u odnosu na prošlu godinu postoji novina u održavanju grada u vidu novog kamiona koji će se ove zime naći na ulicama Rume. Pa izradili smo program kao i svake godine koji predviđa ove aktivnosti na sprovođenju i uklanjanju leda i snega u zimskom periodu. Svake godine mi to radimo, to je procedura koja prethodi ugovoru koji sklapamo sa opštinom. Vrednost ugovora ove godine će biti kao i vrednost prošle godine 6.150.800 dinara. I mi ćemo biti u obavezi po sklapanju tog ugovora da od 1. decembra do 28. februara vršimo uklanjanje snega i leda sa ulica u slučaju da ga ima. Spremni smo kao javno preduzeće za tu aktivnost, pripremili smo svu potrebnu mehanizaciju, imaćemo ove godine tri kamiona, za razliku od prošle godine gde smo imali dva, koji će sa ulica našeg grada uklanjati sneg i led. Panić se osvrnuo i na nabavku novog autosmećara, čiju će kupovinu zajednički finansirati opština Ruma i javno preduzeće Komunalac. Kako kaže, novo vozilo smanjit će troškove odvoženja smeća iz seoskih mesnih zajednica. Svakako da je osnovna delatnost javnog preduzeća Komunalac skupljanje i odnošenje smeća od građana. Za tu aktivnost nam je potrebna mehanizacija, odnosno kamion, autosmećar. Mi raspolažemo trenutno sa 4 vozila. Ovo što je opština uradila, dala je donaciju i subvenciju, kako hoćete, u iznosu 10 miliona za kao učešće za kupovinu novog kamiona autosmećara. Kupit ćemo ga na leasing, otplaćivat ćemo ga u periodu od 4 ili 5 godina i on će nam pomoći da je efikasnije, brže, bolje, sa manje troškova obavljamo tu našu delatnost. Pred većnicima na današnjoj sednici našlo se ukupno 19 tačaka dnevnog reda. Sve su jednoglasno usvojene, a neke od njih odnosile su se na odluke o davanju u zakup putem javnog nadmetanja, tezgi poslovnog prostora i zemljišta na gradskoj pijaci, kao i asfaltnog platoa na Vašarištu koji se daje u zakup autoškolama. Također, odobreno je i 4 zahteva za pomoć udruženjima i građanima kojima je novčana pomoć bila potrebna.